tornado u Češkoj, poplave u Njemačkoj, katastrofalni požari na Mediteranu, elementarne nepogode posljednjih mjeseci pogađaju cijeli svijet. Sve to jasan je alarm da su klimatske promjene već stigle. Stručnjaci međuvladinog panela o klimatskim promjenama u jučerašnjem izvještaju navode da je čovjek glavni krivac za to i da više praktično nemamo vremena nego moramo da djelujemo odmah. Neupitno je da ljudske aktivnosti uzrokuju klimatske promjene i čine da ekstremne vremenske prilike postaju sve češće i ozbiljnije. Te promjene pogađaju svaki region na planeti. Izvještaj pokazuje da je srednja temperatura povećana za 1,1 stepen, a strahuje se da bi do kraja ovog vijeka moglo doći do još drastičnijeg skoka, pa se vladama preporučuje da smanje emisiju štetnih gasova. Ovaj izvještaj pokazuje da će globalno zagrijavanje dostići ili prevazići 1,5 stepen Celzijusa u sljedeće dvije decenije. Međutim, ako se emisija štetnih gasova rapidno smanji, tada će se ta temperatura zadržati do kraja ovog vijeka. Meteorolog Dušan Pavićević kaže da su u pojedinim dijelovima Europe temperature već prevazišle ovu granicu, a podaci pokazuju da ni Podgorica nije daleko od toga. Srednja temperatura u Podgorici u ovom novijem periodu, otprilike za 1,5 stepen, viša nego u periodu od 61. do 90. Mi imamo činjenicu da se sve praktično ekstremne vrijednosti u Crnoj Gori su ostvarane u posljednjih 30 godina. Mi smo za sada imali sreću, ali sa porastom temperature, sa porastom nivoa mora, znači veća energija će biti prisutna u atmosferi, te šanse da i kod nas bude nekih ekstremnih dešavanja rastu. Procjenjuje se da bi zbog globalnog zagrijavanja nivo Jadranskog mora mogao da poraste pola metra u narednih 80 godina. Pa to ako se desi, itekako bi ugrozilo, jer sa povećanjem nije to samo pola metra nivoa mora, onda visina, doseg talasa se mijenja, a to itekako utiče i na tokove rijeka koje se ulivaju u more. Znači mnogo toga bi moglo tada da se promijeni. Osim elementarnih nepogoda, klimatske promjene mogu izazvati i druge probleme. Porast temperature od stepen 2 znači promjenu uslova za biljke, za životinje, za javljanje bolesti koje nisu karakteristične za naše područje, za mijenjanje karakteristike zemljišta. Nećete moći da više određene kulture da gajite. Imaćete možda malariju u Crnoj Gori. Naučnici poručuju da je moguće izbjeći najgore. O mjerama koje je potrebno preduzeti, svjetski lideri će razgovarati za 3 mjeseca u Glasgowu na konferenciji Ujedinjenih nacija o klimatskim promjenama.